U istraživačkoj stanici Petnica ove sedmice održavaju se jesenji seminari biologije, istorije, astronomije i škole fotografije. Tema trećeg jesenjeg seminara biologije je mikrobiološka biotehnologija. Jedan segment predavanja posvećen je posebnoj fiziološkoj grupi bakterija, bakterijama mlečne kiseline i njihovoj primjeni u savremenoj industriji. Tematski seminar istorije posvećen je proučavanju položaja žena u Jugoslaviji posle Drugog svjetskog rata. Fenomen emancipacije žena po završetku rata analizirat će se u okviru radionica i analiza filmova. Jesenji seminar astronomije je na programu od 25. do 29. oktobra, a tema je savremeni trendovi u astronomiji. Seminar geologije i hemije vode je na programu od 29. oktobra do 1. novembra, a tema je geologija i životna sredina. Cilj seminara je da se polaznici upoznaju sa aspektima zaštite prirodne životne sredine i oblasti geoloških nauka. Škola primjenjene fotografije, čija je tema Petnička pećina, viđena okom fotografa, ima za cilj da kroz temu snimanja Petničke pećine i njene neposredne okoline polaznike obuči u snimanju. Terenskom radu će prethoditi teoretska predavanja od istorije fotografije preko osnove fotografske tehnike do formiranja fotografskog studija, odabira kolekcija i pripreme izložbe.